Više od 1000 ukrajinskih vojnika koji su se predali u Mariupolju prebačeni su u Rusiju zbog istrage, rekao je danas za TASS izvor iz policije. Preko 1000 ljudi iz Azovstalja prebačeno je u Rusiju. Pripadnici policije rade sa njima. Istražitelji također planiraju da u narednom periodu pošalju još drugih zarobljenika u Rusiju, saopštio je ovaj izvor. Prema njegovim rečima u Moskvi se trenutno nalazi oko 100 ljudi, uključujući strane plaćenike koji su se predali u Mariupolju, a TASS nije uspeo u ovom trenutku da dobije zvanične komentare od istražnih i policijskih organa o ovim informacijama. Potparol ruskog ministarstva odbrane Igor Konašenkov saopštio je 20. maja da su ruske trupe zauzele fabriku Azovstalj u Mariupolju, gdje su se nalazili pripadnici ukrajinskih snaga. Prema podacima ruske strane, ukupno se predalo oko 2400 ljudi i dok Kijev traži njihovu primopredaju kroz razmjenu zarobljenika, neki ruski zvaničnici zahtevaju da se pojedinim vojnicima sudi.